Uvaženi gledaoci, pratite Centralni dnevnik, ja sam Ana Šuković. Ovo su naslovi dana. U Nikšiću se održavaju lokalni izbori na kojima učestvuju 4 koalicije i 2 partije. Do 17 sati prema podacima CEMI-a izlaznost 77,8%. O izbornom danu u Centralnom dnevniku sa predsjednikom Upravnog odbora CEMI-a Zlatkom Vujovićem. Zabilježene brojne nepravilnosti. Nije bilo nekih značajnih nepravilnosti, imali smo jedan ekses od kojima smo već se obavijestili javnost. Još 528 novih slučajeva zaraze koronavirusom, 7 žrtava. Provjerili smo da li se u izbornom danu u Nikšiću prilikom glasanja poštuju epidemiološke mjere. Glasala sam, sve su mjere ispoštovane, imaju sredstva za dezinfekciju, razmak, distanca, sve je u redu. Drži se distanca, unutra imaju sve ove sepsoli, maramice i sve što treba, maske su na lice. Prenosimo kako je stanje sa koronavirusom u Kolašinu. U Domu za stare u Bijelom polju iščekuju početak vakcinacije. Čekamo da prođe 14 dana od posljednjeg inficiranog korisnika kako bi krenuli sa vakcinacijom svih korisnika. Također treba napomenuti da je dom i dalje u karantinu. Evropska unija napravila greške u osmišljavanju strategije za podjelu vakcina protiv koronavirusa, saopšteno je iz Evropske komisije. Sjutra pretežno oblačno sa kišom, krajem dana razvedravanje. Vjetar umjeren do jak, do 13 stepeni. Večeras u Balkanskoj ulici, Beogradski sindikat o trenucima sreće i tuge. Mi smo stvarno emotivci. Bukvalno je sjela i nekako je to bila moja neka zvezda. Nismo nikakav kontakt imali, ja sam je sanjao 2 puta u 2 nedelje. Ja sam se toliko zaljubio da je to bilo strašno. Lažu da vreme leži. Ja proletela ovih 20 godina. Prođu godine, osvrneš se, gde je Beograd, gde si ti? Najbolje stvari na svetu ni ne prepoznaš često dok ne ostaneš bez njih. Najveći kompliment koji možemo da dobijemo je to kad nam kažu da smo guslari. Ja više volim da budem guslar nego reper. Ko pravi ljude? Mame, tate, ulica, način obrazovanja? Majke su nas terale da se vratimo za ručak. Ono, ajmo ručak, evo još 5 minuta, a sada teraš decu da izađu napolje. Prođi ulicom, možeš i balkansku. Pravilno, razmišljaj ulice, a ne ove ulice iz Crne hronike. Ni levo, ni desno, već pravo meso. To je isto. To je stih iz naša pesma. Naša pesma. Balkanskom ulicom, u nedjelju u 21 na Novoj M. U Nikšiću se održavaju lokalni izbori. Blizu 59.000 birača je upisano u spisak, a pravo glasa od 7 do 17 sati ostvarilo je 77,8% birača prema podacima Centra za monitoring, a prema podacima Opštinske izborne komisije 78%. Nikšićani se odlučuju za jednu od 6 lista, a za odbornike za Skupštinu opštine, odnosno za jednu od 2 partije i 4 koalicije, mogu glasati još nepuna 2 sata. Sata je ostalo do zatvaranja biračkih mjesta u Nikšiću. Glasa se na 138 biračkih mjesta, a pravo glasa ima 58.883 birača, što je 400 više nego na parlamentarnim izborima u avgustu prošle godine. Tokom dana na nekoliko birališta zabilježene su određene nepravilnosti, zbog čega je i glasanje bilo prekinuto. A o čemu se radi i kakva je izlaznost do 17 sati, provjerili smo u Opštinskoj izbornoj komisiji. Prema podacima s kojima raspolaže Opštinska izborna komisija, do 17 časova na biralište izašlo 78% građana. To je nešto na nivou izbora od prošle godine, odnosno parlamentarnih izbora. Da li je bilo nekih nepravilnosti? Pa nije bilo nekih značajnih nepravilnosti. Imali smo jedan ekses od kojima smo već se obavijestili javnost, koji se desio na biračkom mjestu 111. I tu je Opštinska izborna komisija sa svoje strane intervenisala, kao i organi unutrašnjih poslova, i mislim da je sad na potezu policija da preduzme ostale mjere. Članovi komisije nose kutije. Da su članovi radili kako treba, ne bi došlo do ovo.
Birališta su otvorena sve do 20 sati, a Nikšićani lokalnu vlast biraju između 6 izbornih lista, i to 3 koalicije, jedne političke partije i 2 pokreta. Prema redoslijedu na glasačkom listiću, pod rednim brojem 1 je koaliciona lista Evropski tim za Nikšić, okupljena oko DPS-a. Drugi je Narodni pokret za vaskrsenje Nikšića. Na trećem broju je Socijaldemokratska partija Crne Gore, Srcen za Nikšić, potom Za budućnost Nikšića, na petom mjestu je koalicija Crno na bijelo, Može Nikšić, a šesti na glasačkom listiću je Demokrate, mir je naša nacija, zaokruži slobodu. Za kraj podsjećanje i da u lokalnom parlamentu ima mjesta za 41 odbornika. Pravo glasa iskoristili su nosioci listi. Prvi je glasao Željko Nikolić, nosilac liste SDP Srcem za Nikšić. Sat kasnije glasali su i Marko Kovačević ispred koalicije Za budućnost Nikšića, te Momo Koprivica, nosilac liste Mir je naša nacija. U podne je glasala i nositeljka liste Građanskog pokreta URA Crno na bijelo, Tatjana Bečanović, a nakon nje glasala je i Sanja Damjanović, koja predvodi Evropski tim za Nikšić. Miodrag Daka Davidović, nosilac liste Narodnog pokreta, prvo nije mogao da iskoristi svoje biračko pravo jer mu je bila oštećena lična karta, ali je naknadno glasao. Naš gost u studiju je predsjednik Upravnog odbora Centra za monitoring Zlatko Vujović, sa kojim komentarišemo izborni dan u Nikšiću. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i hvala na pozivu. Evo do sada izborni dan protiče uz neke manje incidente, intervenisala i policija. Kako komentarišete ukupnu atmosferu i mogu li uočene nepravilnosti uticati na fer izborni proces i rezultat? Pa očigledno da su tenzije koje su postojale tokom predizborne kampanje su se prenijele na izborni dan, iako smo se svi nadali da se to neće desiti. Nepravilnosti je u prosjeku gledano bilo više na nikšićkim izborima nego što je to bilo na prethodnim parlamentarnim izborima, kad uporedimo broj biračkih mjesta na kojima su sprovedeni parlamentarni i ovi lokalni nikšićki izbori. Međutim, ono što je na neki način prisutno bilo jeste dosta primjera agresivnog ponašanja koje se u nekim situacijama završavalo, da kažemo, na verbalno. Ali znate kako, ako imate situacije da neki ljudi su toliko agresivni verbalno, onda naravno da neko drugi se osjeća ugrožen. Birački odbori su za sada, je to funkcioniše, međutim onome kažem da sam dosta razočaran svim tim stvarima. Vidjeli ste slučaj u vašoj emisiji o čemu smo mi izvijestili o toj biračkoj kutiji koja je završila u autu neovlašćeno. Mislim da je dobro pohvaliti policiju što je posredovanjem između dvije grupe građana od kojih je dosta bilo i nepoznato i koji nisu pripadali članovima biračkog odbora, dobro ispriječio se, da kažemo, prevenirao se moguća neki scenarij koji ne bi bio prijatan. A s druge strane, malo žalosno izgleda da je policija morala da posreduje u radu biračkog odbora također i da organizuje birački odbor kako će se glasati putem pisma. Kako komentarišete veliku izlaznost i kakav procenat izlaznosti očekujete do zatvaranja biračkih mjesta? Pa ono što možemo primijetiti jeste da je izlaznost izuzetno visoka, iako je riječ o lokalnim izborima, bilo je za očekivati da ta izlaznost ne pređe ono što su bili izlaznost na lokalnim izborima. U Nikšiću je bila izuzetno visoka, skoro 83%. Vidjet ćemo kako će se odvijati do kraja. Postoji mogućnost i velika vjerojatnoća da će preći taj procenat, što bi onda govorilo o tome da su građani bili izuzetno motivisani i da je kampanja svih aktera bila više nego dovoljno snažna da ih motiviše da glase. Ovoga puta imamo dosta veliki broj prijavljenih da glasa putem pisma, negdje oko 5%, što znači da ćemo se suočiti sa, makar na nekim biračkim mjestima, sa tehničkim problemom kako omogućiti svima onima koji su se prijavili da glasaju da i ostvare to biračko pravo. Na jednom biračkom mjestu, recimo, 70 je prijavljenih da glasa putem pisma. Mi procjenjujemo da realno gledajući sa jednom kutijom se može do 25 birača da glasa putem pisma, osim ako nisu skoncentrisani na dosta maloj površini u lokalitetu. Tako da će to biti veliki izazov, makar za članove tog biračkog odbora, da se dovoljno brzo organizuju da moguće svima koji se prijavili da iskoriste svoje pravo. Bilo je nekih lažnih objava sa rezultatima izlaznih anketa za koje je navedeno da ih je radio CEMI.
Otkuda ove objave i kome su one u interesu? Mi smo veoma brzo reagovali kad smo vidjeli, kad su nas obavijestili kolege koji prate socijalne mreže. Reagovali smo i smo demantovali ne samo što CEMI nije radio, nego izlazne ankete nisu dozvoljene da se rade u Crnoj Gori. Oni jesu u nekim drugim zemljama, ali izlazne ankete tokom izbornog dana nisu dozvoljene. Ne radi ih CEMI, ne radi ih niko drugi. A ono kako CEMI projektuje rezultate i obaveštava se zove jedna druga metodologija, a to je paralelno prebrojavanje glasova i to na bazi onoga što su već članovi biračkog odbora prebrojali. Tako da to nije anketa u kojoj mi pitamo građane kako su oni glasali, već su to podaci koji su već dobijeni od strane našeg posmatrača sa biračkog mjesta, a članovi biračkog odbora su došli do tih podataka. Kao i parlamentarni izbori, i ovi izbori održavaju se pod posebnim epidemiološkim mjerama. Kršenja mjera bilo je u toku predizborne kampanje, međutim, mnogo više reakcija javnosti izazvalo je kršenje mjera od predstavnika vlade i premijera u Trebinju. Da nam za kraj prokomentarišete i takvo ponašanje onih koji bi trebalo da budu za primjer građanima u situaciji kada je Crna Gora među zemljama koje su najviše pogođene koronavirusom. Nažalost, bojim se da će građani Nikšića dobro osjetiti ove izbore iz razloga da je veoma teško naći one aktere koji su poštovali mjere i to ovi izbori su prilično skupi. Bili su parlamentarni skupi za cijelu Crnu Goru, sad su nikšićki skupi za Nikšićane. Bojim se da, nažalost, plaćamo visoku cijenu sopstvene odgovornosti, ali prije svega najvećim dijelom od političke elite koja, nažalost, nikako da shvati da ljudi umiru i to svakoga dana. Nadam se da ćemo nešto naučiti iz ovoga i da ćemo neke naredne izborne procese ući u njih i pristupiti im na jedan odgovoran način svi, a posebno oni koji vode politiku, odnosno koji su predstavljaju političku elitu. Gospodine Vujoviću, hvala vam što ste bili gost Centralnog dnevnika. Bilo mi zadovoljstvo. Bio to predsjednik Upravnog odbora CEMI-a Zlatko Vujović. Mi dalje govorimo o izborima u Nikšiću koji se održavaju u jeku epidemije koronavirusa. U protekla 24 sata na osnovu analize 2175 uzoraka registrovano je 528 novih slučajeva zaraze. Najviše novoinficiranih u Podgorici 153, te u Nikšiću 106. Institutu za javno zdravlje je prijavljeno 7 smrtnih ishoda povezanih sa COVID-om i to kod pacijenata iz Pljevalja, Berana, Cetinja, Nikšića, Bara, Ulcinja i Kotora, od kojih je najmlađi imao 49, a najstariji 79 godina. Naša Ivana Popović provjerila je da li su u Nikšiću propisane epidemiološke mjere na biralištima poštovane. Izbori ne nose visok epidemiološki rizik ukoliko bi se svi građani pridržavali propisanih mjera. Mišljenja su stručnjaci. Ispred biračkih mjesta bilo je gužvi. Mjere su se djelimično poštovale, dok na samom biračkom mjestu nije bilo izbora. Bez maske se nije moglo ući i distanca se morala držati. Glasala sam, sve su mjere ispoštovane, imaju sredstva za dezinfekciju, razmak, distance, sve je u redu, maske. Sad sam trenutno glasao, poštuju se mjere, evo kao što vidite drži se distanca, unutra imaju sve ove asepsoli, maramice i sve što treba, maske su na lice, neko ima i rukavice, ali ja mislim da rukavice nisu potrebne pored toliko asepsola i svih što treba. Sad ovaj trenutak dok sam ja bila, jeste sve u redu. Da, jesu, sve mjere su bile propisno ispoštovane. Glasao sam trenutno i do sada se poštuju mjere. Dakle, ne može se bez maske unutra? Ne, ne. Nema više ljudi nego što treba? Ne, treba unutra, je sve po propisima kako je trebalo da bude. Građane smo pitali i da li smatraju da izbori nose visok epidemiološki rizik. A svako okupljanje i bliskost i kontakt sigurno da ima, evo, 2 metra, tako treba da se odaljimo. I tamo sigurno će biti. Ali mislim u principu kad se čovjek pridržava makar ovih mjera koje su propisane, ne bi trebalo da biti. Ne plašim, sve je sasvim u redu bilo. Ako svi poštuju mjere i nose maske na licama i drže distancu, to je sasvim dovoljno. Okupljanja nakon zatvaranja biračkih mjesta mogla bi nositi epidemiološki rizik. Ipak, svi učesnici izbora pozvali su svoje simpatizere da ne izlaze na ulice. U domu za stare u Bijelom Polju trenutno 4 korisnika zaražena. Čeka se oporavak svih u toj ustanovi kako bi se nakon 14 dana krenulo sa vakcinacijom. Naša Irena Radulović provjerila je i kakva je epidemiološka situacija u Kolašinu.
Kada je posredi sjever države, Bijelo Polje je opština sa najvećim brojem inficiranih COVID-19. Ohrabruje činjenica da je situacija u domu za stare stabilizovana jer je do nedavno prijetila da eskalira. U jednom trenutku je bilo čak 87 zaraženih u toj ustanovi. Trenutno imamo 4 inficirana korisnika i 2 korisnika su nam na bolničkom liječenju. Svakako čekamo da prođe 14 dana od posljednjeg inficiranog korisnika kako bi krenuli sa vakcinacijom svih korisnika. Također trebamo napomenuti da je dom i dalje u karantinu. Čuvamo naše korisnike kako bi vakcinacija protekla na najbezbjedniji mogući način. S druge strane, u domu za stare Grahovac u Risnu, gdje su korisnici primili prvu dozu vakcine protiv koronavirusa, infekcija je potvrđena kod 31 korisnika i 3 zaposlena. Kako naša televizija nezvanično sazna iz doma, svi korisnici koji su inficirani virusom su trenutno dobrog opšteg zdravstvenog stanja. U Kolašinu, prema riječima predsjednika te opštine Milosava Bulatovića, već duže vrijeme broj oboljelih od COVID-19 je ispod 50. Možemo kazati da u Kolašinu imamo stabilnu situaciju kada je u pitanju pandemija koronavirusa i naravno mislim da je to sve rezultiralo time što su zaista građani imali odgovorno ponašanje. Bulatović se zahvalio sugrađanima i gostima na poštovanju mjera i zamolio ih da to čine i u buduće. Da još jednom apelujem na sve subjekte, na sve naše građane, na sve naše posjetioce, sve goste koji dođu u našu opštinu, da zaista svi kolektivno vodimo računa o tome da ne bi dolazilo do širenja epidemije. U najvećoj zdravstvenoj ustanovi u Crnoj Gori kliničkom centru se liječi 141 pacijent sa COVID-19 infekcijom, a 82 su životno ugrožena. Crnogorski premijer Zdravko Krivokapić izjavio je da želi najbolje odnose sa Srbijom i da bi rado prihvatio poziv da posjeti Beograd. Krivokapić je u intervju za Novu S istakao i da nema nikakve loše namjere prema srpskom predsjedniku Aleksandru Vučiću, ponovivši da je samo rekao jednu rečenicu koja je, kako je dodao, apsolutno tačna. A to je da se gospodin Vučić viđao sa gospodinom Đukanovićem više puta nego ja sa jednim mojim kumom, što je apsolutno tačno. I to imaju materijalni dokaz. Zašto bi ja sada... Ja ne želim da budem policajac, ali znam šta sam rekao i zašto sam to rekao. A da li je neko povrijeđen više ili manje, to ne zavisi od mene. Ja ništa loše nijesam mislio. Dobra namjera je osnovna karakteristika moga biticanja. Nema nikakve loše namjere prema gospodinu Vučiću. Kako je to neko doživio? Zašto je sva javnost u Srbiji tako reagovala na tu moju izjavu? Mene je žao što sam morao da kažem ono što je tačno. Prelazimo na vijesti iz regiona. Izrael je najbolji na svijetu kada govorimo o broju vakcinisanih sa obje doze na 100 stanovnika. Upravo zbog toga se članovi kriznog štaba Srbije danima pozivaju na njihov model borbe sa koronavirusom, poredeći aktuelnu situaciju u Srbiji sa nedavnom epidemiološkom slikom u Izraelu. Nadležni u Srbiji, naročito političari, prećutkuju međutim najvažniju tajnu izraelskog uspjeha. O tome N1 Beograd. Pričamo o Izraelu koji je vodeći i ko faktički svi sad prepisuju, gledaju šta su oni radili. Pričamo i prepisujemo i mi, ali samo deo koji nam odgovara. Izraelski model poslužio je i zameniku gradonačelnika Beograda kao primjer da smo na dobrom putu, iako svakodnevno raste broj zaraženih. To se recimo dogodilo u Izraelu. Posle početka vakcinacije rastao je broj zaraženih do određenog trenutka dok broj vakcinisanih, odnosno revakcinisanih, nije dostigao taj nivo da je počeo da pada. Sada imate u Izraelu manje više stabilnu situaciju. Ono što i sekretar Gojković i zamenik Vesić prećutkuju jeste da je Izrael bio nekoliko puta potpuno zatvoren. Poslednji put u januaru. Ovaj treći lockdown je trajao 3 nedelje. Bilo je sve zatvoreno. 1000 metara od kuće, to je bilo kao popuštanje u odnosu na 500 metara, a jednom momentu je čak bilo i 100 metara, ali kada je bilo 100 metara, onda se shvatilo da ljudi ne mogu stignuti do prodavnice da kupe osnovne namirnice. Zatvaranje je podrazumevalo i obustavu saobraćaja, naročito međunarodnog. Avio saobraćaj,
je bio potpuno zatvoren, sada se otvara samo za one koji se vraćaju u Izrael, ali pod kontrolom, da imaju testove, da imaju razloga zašto se vrate. Do popuštanja mera u Izraelu došlo je početkom februara, u trenutku kada je vakcinisano skoro 5 miliona ljudi, od ukupno 9 miliona stanovnika. Otvaranje je mesec dana kasnije, početkom marta, svečano proslavio i izraelski premijer Benjamin Netanjahu, skafu i kolač u jednom jerusalimskom kafiću. Svestan koliko će činjenica da je Izrael svetski prvak u vakcinaciji pomoći u njegovoj kampanji za izbore krajem meseca. Srbija ove godine nema izbore, ali izgleda ni nameru da po preporukama epidemiologa i lekara zatvori sve, duže od vikenda. Kad se kaže zatvoriti sve, opet mislim prvenstveno se podrazume zatvaranje privrednih i društvenih subjekata, ne građana, dok se ne dostigne neki kolektivni imunitet. Mi vidimo da trenutno sada je u Srbiji vakcinisano s obe doze negde oko 10% stanovništva, ali što znači da je realno zaštićeno negde možda oko 5 ili 6% stanovništva. 5 ili 6% trenutno je vrlo malo da bi se opšte moglo govoriti o nekom kolektivnom imunitetu stvorenom vakcinacijom. Plan Izraela je da kolektivni imunitet bude postignut do kraja aprila, što je za Srbiju iz ove perspektive nedostižno. Međutim, to nadležne ne sprečava da se porede sa Izraelom, doduše veoma selektivno. Jovana Štetin Lakić, N1 Beograd. U Bosni i Hercegovini registrovan je 1031 novi slučaj zaraze koronavirusom, a preminule su 32 osobe. Velika je potražnja kod susjeda za lijekom Remdesivir, koji se koristi za liječenje oboljelih od koronavirusa. U apotekama ga, međutim, nema. Prilog kolega iz N1 Sarajevo. Hitno potrebne dvije ampule Remdesivira u Sarajevu. Imali neku informaciju gdje se mogu naći? Čula sam na TV-u da je neka žena kupila u istočnom Sarajevu, u apoteci nekoj. E sada ne znam kada, pa pogledajte. Sretno. Hvala, našla sam. Gdje ste kupili? Ovo je samo jedan od načina kako građani Bosne i Hercegovine pokušavaju nabaviti lijek Remdesivir koji košta više hiljada konvertibilnih maraka. Lijek je zbunio stručnu javnost jer istraživanje Svjetske zdravstvene organizacije nisu potvrdila veliku učinkovitost, dok su istraživanja njemačkih i američkih zdravstvenih instituta pokazali dobar rezultat. Zbog toga ljekari nerijetko ipak traže od porodice pacijenata da nabave taj lijek. Ne mogu ovim legalnim putem, nekim možda drugim putem, da mogu, znam da mogu u susjednim državama, znam da u Crnoj Gori sigurno mogu uzeti svoj novac i kupiti taj lijek, to znam. Ali kako ga ovdje nabavljaju, stvarno ne znam i nemam saznanja. To je lijek koji bi se trebao koristiti kao u drugim sredinama, znači isključivo na bolničkom nivou. Nažalost, kod nas su pacijenti prinuđeni da taj lijek nabavljaju na nekim drugim komunikacijama, što apsolutno nije dobro, i to je jedna od stvari od kojim se zdravstvo svakako treba pozabaviti. Ono što je istina, da u situaciji kad su pacijenti toliko ugroženi, zaista ne može se ništa izgubiti i može se dati jedan od tih antivirotika, prije svega Remdesivir, koji je donekle prihvaćen već u nekih 40-50 država je stavljen u protokole. U protokolu za liječenje već od samog početka pandemije Remdesivir je zaveden i u Republici Srpskoj. Ekspertski tim za izradu terapijskih smjernica ranije apelovao da se odobri interventna nabavka, jer lijek nikada nije dobio odobrenje Agencije za lijekove Bosne i Hercegovine. Naše ministarstvo, da bi ministarstvo moralo da uđe u interventni uvoz. Remdesivir je u obliku ampula i kao takav se može primjenjivati isključivo u bolničkim uslovima. Interventni uvoz je realizovan u Federaciji, ali Agencija za lijekove, nakon što je zaprimila zabilješku iz Uprave za inspekcijske poslove kantona Sarajevo, u kojoj navode da je firma Farmis d.o. Sarajevo u promet pustila lijek Remdesivir, zabranila prodaju lijeka u apotekama. Jedino bolničke mogu ih posjedovati, ali i tu postoji proceduralni problem. Taj lijek nije odobren, nije na listi federalnog ministarstva, niti na listi kantonalnog, i bolnice jednostavno ne mogu taj lijek ni nabaviti, ni distribuirati, niti mogu odvajati sredstva za njega. Zato će novac da bi spasili svoje najmilije izdvojiti svi koji se nađu u toj situaciji, ne pitajući koliko košta. Iz Sarajevske opće bolnice uputili su zahtjev prema Fondu zdravstvenog osiguranja za mogućnost refundacije troškova, ali i dalje nije poznato da li će to biti ostvarivo ukoliko je lijek kupljen u inostranstvu. Rasim Pavica, N1, Sarajevo. U
Upravo je stigla vijest da je uprava policije apelovala na građane Nikšića, ali i na građane cijele Crne Gore, da poštuju epidemiološke mjere i da se uzdržavaju od masovnih okupljanja. Podsjećamo građane da je od 21 čas zabranjeno napuštanje objekata stanovanja shodno mjerama koje je donijelo Ministarstvo zdravlja, navodi se u saopštenju policije. Uprava policije preduzima aktivnosti i svoje nadležnosti da bi izborni dan protekao bezbjedno i neometano. Evropska unija je napravila greške u osmišljavanju strategije podjele vakcina protiv koronavirusa za članice Unije i prvo što treba uraditi je osigurati da svi Evropljani dobiju vakcine, saopšteno iz Evropske komisije. Italija se vraća u lockdown sljedeće sedmice, Slovenija na komemoraciji obilježila 4000 žrtava koronavirusa od početka pandemije. Potpredsjednik Europske komisije Frans Timmermans u intervju za nedjeljno izdanje lista Tage Spiegel priznao je da je Europska unija napravila greške u osmišljavanju strategije vakcina protiv koronavirusa za članice Unije. Spreman sam na kraju pandemije na preispitivanje i onda možemo vidjeti šta smo pogrešno učinili i šta smo dobro napravili. Prvo što treba učiniti je osigurati da svi Evropljani dobiju vakcine, rekao je Timmermans. Dok se 5 miliona ljudi u Italiji vraća u lockdown početkom sljedeće sedmice, regija Južni Tirol polako ublažava svoje mjere za suzbijanje pandemije. Pooštrene mjere uvešće se privremeno za vrijeme uskršnjih praznika između 3. i 5. aprila, što je korak koji će vlada preduzeti da bi kontrolisala pandemiju tokom praznika, kada ljudi češće putuju ili odlaze u posjete porodicama. Mislim da nije u redu se ponovno zatvoriti. Mogli su pronaći druga rješenja. Lazio, Lombardija, Piemonte, Veneto i Emilija-Romanja od ponedjeljka će biti crvene zone. Broj ljudi zaraženih koronavirusom u Italiji kontinuirano raste posljednjih sedmica. Hiljade protivnika mjera za suzbijanje pandemije koronavirusa izašlo je na ulice njemačkih gradova. U Berlinu je održan protest po sloganom Dosta je, kojima se obilježava godina od kada su u Njemačkoj uvedena prva ograničenja u borbi protiv pandemije virusa korona. Masovni skupovi održani su i u Dresdenu, Minhenu, Stuttgartu i drugim gradovima. Mnogi učesnici nisu nosili maske, što je obavezna mjera za suzbijanje pandemije. Policiji, koja od ranih jutarnjih sati na ulicama grada nije uspjelo da spriječi održavanje skupa i došlo je do sukoba sa demonstrantima. Najveći zvaničnici i čelnici vjerskih zajednica okupili su se na groblju u glavnom gradu Slovenije, Ljubljani, gdje su posadili vrbu i izrazili saosjećanje sa rodbinom 4000 ljudi koji su umrli od posljedica koronavirusa. Pred letom dni... Prije godinu COVID-19 u Sloveniji je odnio prvi život. Zbog toga smo u ovom mirnom parku posadili vrbu. Drvo će polako rasti i širiti se u zemlji i svojim će tužnim izgledom simbolizovati našu bol. Ona će čuvati uspomene i pokazat će nam šta je zaista važno u životu, saosjećanje i humanost. Hiljade građana sukobilo se sa policijom na jugu Londona, gdje su se okupili u znak protesta protiv policijske brutalnosti nakon što je objavljeno da je policajac iz britanske prijestolnice Wayne Cousins optužen da je kidnapovao Saru Everard sa londonske ulice dok se vraćala kući, a potom je ubio. Uprkos tome što je sud odbacio zahtjev da dozvoli okupljanje, ljudi su se okupili u londonskom kvartu Clapham, a protest je na početku bio miran. Demonstranti, među kojima su mahom bile žene, upalili su svijeće kako bi odali počast brutalno ubijenoj sugrađanki na mjestu gdje je posljednji put viđena. Mislim da je važno za sve nas, posebno za žene, da odamo počast Sari i time pokažemo da nećemo biti kukavice i uplašene. Sve bismo mogle biti Sara i stvarno me rastužilo kad sam vidjela sve ove ljude i ponosna sam zbog toga. Među onima koji su položili cvijeće na improvizovanu spomen ploču bila je i Kate, vojvotkinja od Cambridgea. O sportskim aktuelnostima kolega Milosav Milatović. Milosave, čime otvaramo sportski blok? Ana, na početku košarka i to ABA liga. Košarkaši budućnosti pobjedili su u Zagrebu ekipu Cibone 76-72 utakmici 21. kola ABA lige. Ekipa trenera Dejana Milojevića do pobjede došla je teže od očekivanog. Zahvaljujući seriji od 6 uzastopnih poena za vojstvo 71-66 minut i po prije kraja. Najefikasniji u pobjedničkom timu bili su Justin Kops i Danilo Nikolica po 13. Nikola Ivanović ubacio 11. poen manje Amadeo Delavale. Mislim da je kvalitet presudio da su igrači koje imam
ipak kvalitetni i na kraju smo dali neke bitne koše i pobedali. Želim vladi stvarno svu sreću i Cibone i da im se sa željnih odastar. Rukometašice budućnosti plasirale su se u četvrtfinale Lige šampiona. Naš sastav je stigao do velikog uspjeha jer je bio bolji u dvomeču od FTC-a. Revanš je završen pobjedom mađarskog tima 29-28, ali zahvaljujući pobjedi u prvom meču od 22-19, budućnost ide dalje. Jovanka Radičević, najefikasnija sa 9 golova, 6 puta pogodila Ema Ramusovića, obi su imali samo po jedan promašaj iz igre. 3 puta u strijelce upisala se Maslova i Mehmedović. Naš sastav će u četvrtfinalu igrati protiv Đera. Danas na program utakmice 24. kola Telekom prve Crnogorske lige, fudbaleri Jezera pobijedili su gostima Petrovac 2-0, plavski tim do prvog trijumfa u proljećnom dijelu šampionata. Ukupno 7. ove sezone vodili su Senegalac Mendy i Marko Matanović. Seriju dobrih rezultata nastavili budućnost koja je u Podgorici pobijedila ekipu Iskre iz Danilovgrada 1-0, odlučujući pogodak postigao Igor Ivanović. Budućnost ovom pobjedom seriju bez poraza je nastavila u prvenstvu Crne Gore i produžila na 22 meča i time postavila novi rekord. Sutjeska na svom terenu remizirala sa Rudarom 1-1, dok je Zeta u gostima savladala Titograd 2-0. Od 17 sati na DG Areni počeo je meč između Podgorice i Dečića. Prelazimo na međunarodni sport. Manchester City hitaka tituli u Premier ligi. Atletico Madrid ponovo kiksa u primeri. U NBA ligi odigrano 7 mečeva. Dončić bolji od Jokića. Čiji je pobjednički niz upravo pokvario City? Košarkaši Dallasa pobjedili su Denver 116-103 u jutro s odigranom meču NBA lige. Mavericks su do pobjede vodili Josh Richardson sa 30 poena i Kristaps Porzingis sa 25, dok je Luka Dončić meč završio sa 21 poenom, 5 skokova i 12 asistencija. U ekipi Denvera koja je prekinula seriju od 5 pobjeda najbolji je bio Jokić sa 26 poena, 9 skokova i 11 asistencija. Istakli su se i Will Barton i Michael Porter Jr. sa po 23 poena. U noći između subote i nedjelje čak 5 igrača imalo je triple-double, Julius Randle, James Harden, Domantas Sabonis, Giannis Adetokounmpo i Russell Westbrook, što je rekord lige. Na ostalim utakmicama postignuti su sljedeći rezultati. Brooklyn Detroit 195, Charlotte Toronto 114-104, Washington Milwaukee 119-125, Atlanta Sacramento 121-106, Minnesota Portland 121-125 i Phoenix Indiana 111-122. Skijanje, Marko Švarc osvojio je mali kristalni globus u slalomu. 25-godišnji Austrijanac bio je 7. u Kranjskoj Gori, pa je osigurao pehar. Izuzetno teški uslovi u Sloveniji donijeli su trku po jakom snijegu. Najbolje se snašao Francuz Clément Noël, koji je imao 22 stotinke prednosti ispred zemljaka Viktora Mifežandea. Treći je bio Švajcarac Ramon Senhoizer. U ukupnom poretku svjetskog kupa vodi Francuz Alexis Pantoureau sa 1100 bodova ispred Švajcarca Marka Odermarta sa 1169. Toliko o sportu za večeras. Sutra će na Balkanu biti promjenjivo vrijeme. Najtopliji glavni grad bit će Atina sa temperaturom do 18 stepeni. U Crnoj Gori pretežno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a u sjevernim predjelima snijeg i susnježica. Vjetar umjeren do jak, sjeverni. Najviša dnevna temperatura od 1 do 13 stepeni. Visina snijega na Žabljaku iznosi 71 cm, u Kolašinu 10, Gusinju 5 i u Rožajama 1 cm. U glavnom gradu pretežno oblačno sa kišom, mogući pljuskovi i grmljavina, a krajem dana prestanak kiše i postepeno razvedravanje. Vjetar pojačan i jak, sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura oko 7, najviša dnevna do 11 stepeni. Za kraj centralnog dnevnika još jednom vijesti dana.
U Nikšiću se održavaju lokalni izbori na kojima učestvuju 4 koalicije i 2 partije. Do 17 sati prema podacima CEMI-a izlaznost 77,8%. O izbornom danu u centralnom dnevniku sa predsjednikom upravnog odbora CEMI-a Zlatkom Vujovićem zabilježene brojne nepravilnosti. Imali smo jedan ekses od kojima smo već obavijestili javnost. Još 528 novih slučajeva zaraze koronavirusom, 7 žrtava. Provjerili smo da li se u izbornom danu u Nikšiću prilikom glasanja poštuju epidemiološke mjere. Glasala sam, sve su mjere ispoštovane, imaju sredstva za dezinfekciju, razmak, distanca, sve je u redu. Drži se distanca, unutra imaju sve ove sepsoli, maramice i sve što treba, maske su na lice. Prenosimo kako je stanje sa koronavirusom u Kolašinu. U Domu za stare u Bijelom polju iščekuju početak vakcinacije. Čekamo da prođe 14 dana od posljednjeg inficiranog korisnika kako bi krenuli sa vakcinacijom svih korisnika. Također treba napomenuti da je dom i dalje u karantinu. Evropska unija napravila greške u osmišljavanju strategije za podjelu vakcina protiv koronavirusa, saopšteno iz Evropske komisije. Sjutra pretežno oblačno sa kišom, krajem dana razvedravanje. Vjetar umjeren do jak, do 13 stepeni. Večeras u Balkanskoj ulici, Beogradski sindikat o trenucima sreće i tuge. Mi smo stvarno emotivci. Bukvalno je sjela i nekako je to bila moja neka zvezda. Nismo nikakav kontakt imali, ja sam je sanjao 2 puta u 2 nedelje. Ja sam se toliko zaljubio da je to bilo strašno. Ja proletela ovih 20 godina. Prođu godine, osvrneš se, gde je Beograd, gde si ti? Najbolje stvari na svetu ni ne prepoznaš često dok ne ostaneš bez njih. Najveći kompliment koji možemo da dobijamo je to kad nam kažu da smo guslari. Ja više volim da budem guslar nego reper. Ko pravi ljude? Mame, tate, ulice, način obrazovanja? Sve majke su nas terale da se vratimo za ručak. Ono, ajmo ručak, evo još 5 minuta. Sada teraš decu da izađu napolje. Prođi ulicom, možeš i balkansku. Pravilno razmišljaju ulice, a ne ove ulice iz Crne hronike. Ni levo, ni desno, već pravo meso. To je isto. To je stih iz naše pesme. Naša pesma. Balkanskom ulicom. U nedjelju u 21. Na Novoj M. Toliko u centralnom dnevniku. Ostanite uz Novu M. Od 21 sat ne propustite emisiju Balkanskom ulicom. Ugodna noć.